Međunarodni dan borbe protiv hronične opstruktivne bolesti pluća obeležava se 15. novembra svuda u svetu. Prema aktuelnim podacima Svetske zdravstvene organizacije, od ove bolesti pluća boluje više miliona ljudi. Procenjuje se da u Srbiji ima oko pola miliona pacijenata. Hronična opstruktivna bolest pluća karakteriše se ograničenjem protoka vazduha u disajnim putevima. Ograničenje protoka vazduha je progresivno i udruženo sa zapaljanskom reakcijom pluća na štetne čestice ili gasove. Kod bolesnika sa hroničnom opstruktivnom bolešću pluća manji su otvori disajnih puteva. Na ovu temu razgovarali smo sa doktorom Dragoslavom Jokićem, pneumofiziologom Doma zdravlja Žagubica. Kod hronične opstruktivne bolesti pluća javlja se problem da je taj maksimalni ekspirinski protok vazduha u plućima otežan i da se javlja vrlo teško pražnjenje pluća. Znači, problem je što se ti maksimalni ekspirinski protoci smanjuju i što je usporeno i otežano pražnjenje pluća. Ta bolest sigurno i lagano napreduje kroz vreme i zato je dobro da se ustanovi vrlo rano i da se krene rano sa lečenjem pre nego što dođe do vrlo opasnih komplikacija te bolesti. Od hronične opstruktivne bolesti pluća najčešće oboljevaju pušači ili bivši pušači. Sa napredovanjem bolesti tegobe postaju sve izraženije. Većina pacijenata i kasno se javlja lekaru i smatra da je kašalj normalna pojava usled konzumiranja cigareta. Ono što je najbitnije, pušači koji u početku svoje bolesti smatraju to neko pušački bronhitis, to je već prvi neki stadij hronične opstruktivne bolesti pluća u kojoj se već dešavaju promene na tim malim disajnim putevima manjih od 2 mm i to što oni zovu kao jutarnje pušenje zbog cigareta, to je već jedna inicijalna faza u promena u malim disajnim putevima i već tada bi trebalo da se oni jave na preglede. Posle fizičkog nalaza, posle tog pregleda, pristupa se rengen dijagnostici i to se također radi kod nas i kao kasnije se radi određivanje plućnih funkcija spirometrija. Odnosno, kada radimo spirometriju, vidimo kakvi su svi ti parametri disajne funkcije pluća i na osnovu njih poslije pravimo gradacije tih 4 stepena. Za lečenje ove bolesti koriste se lekovi koji otklanjaju simptome širenjem disajnih puteva, smirivanjem upale i infekcije, a po potrebi i drugi za jačanje snage srčanog mišića. Za lečenje hronične opstruktivne bolesti pluća koriste se takozvane pumpice pomoću kojih se lek unosi udisanjem. To je, prema rečima lekara, najbolji, najkorisniji i najmanje štetan vid terapije, jer lek deluje direktno na oboleli organ, unosi se mala doza, brzo se otklanjaju simptomi i nema neželjenih efekata. Treba naglasiti kako je pogrešno mišljenje da su pumpice štetne jer navodno stvaraju naviku i imaju negativan efekat. Medikamentozne terapije, tu smo, dajemo te bronhodilatatore na prvom mestu i tu bi skrenuo pažnju uključujući te pumpice koje narod zove beta-2 agoniste, kratkodelujuće ili dugodelujuće. Ono što bih rekao to je i kad sam ovde praktično izvodio da mi pokažu pacijenti kako koriste pumpice, u velikom procentu to zaista ne znaju. To su kod njih lekovi izbora, vrlo je bitno da to ispravno koriste. Iako mnogi ljudi imaju averziju, one su zapravo sa mnogo bržim i lakšim dejstvom nego samo korišćenje lekova koji utiče na neke druge organe. Da, oni vrlo brzo deluju, posle nekih 15 do 30 minuta već nastupa dejstvo, maksimalno dejstvo, što je vrlo bitno, drugo, one su toliko malo toksične. Svi drugi preparati koji su metiksantini, poznati teofilin, oni su vrlo, imaju jako negativne neke posljedice prema srcu, daju se pumpice zato što su zaista vrlo malo opasne po druge stvari u organizmu. U toku epidemije gripa i respiratornih infekcija, bolesnicima sa hroničnom opstruktivnom bolešću pluća preporučuje se vakcinacija.